Ako je prostor jednog grada veliki kvadrat, regulisanje gradnje i drugih aktivnosti na toj površini definisano je generalnim urbanističkim planom. Taj plan razrađuje se planovima generalne i detaljne regulacije za manje površine unutar definisane osnovnim dokumentom. To su niži planski akti i jedan i drugi služe za sprovođenje ovog generalnog urbanističkog plana. A šta to znači za građane? Znači da mogu da izvade informaciju o lokaciji i lokacijske uslove i u kasnoj proceduri da dobiju građevinsku dozvolu. Nema nekih prepreka da bi oni to ostvarili. Pre usvajanja svakog ovakvog dokumenta obavezan je javni uvid za primedbe i sugestije. I kada se usvoje, ti planovi podložni su izmenama i dopunama, poput nedavno usvojenih za planove generalne regulacije Pirot-Seber i detaljne regulacije logistički centar Pirot. Gde sada imamo jasno definisanu trasu glavnog gradskog kolektora do lokacije postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Zatim imamo malo izmenjenu saobraćajnu matricu koja je prilagođena današnjim potrebama industrije. Zatim imamo priobalni pojas definisan na osnovu uslovima ovlašćenja, odnosno nadležnog vodoprivrednog preduzeća. I što je značajno i kod izmene Pirot-Sever i kod izmene plana detaljne regulacije logistički centar Pirot, dozvolili smo ozakonjenje objekata koji su između građevinske i regulacione linije. U prevodu to u svakodnevnom životu mnogo znači ljudima, gde smo mi predvidjeli određene saobraćajnice ili infrastrukturne koridore i gde građevinska linija, da kažem, kači, deli taj objekat. Do sada nije moglo da se ozakoni, ovim izmenama je to dozvoljeno, tako da eto, to je otprilike možda i za stanovništvo najveća dobit ovih izmena i dopuna plana. U Pirotu su nedavno usvojeni i planovi detaljne regulacije za nekoliko lokacija na kojima je planirana izgradnja solarnih postrojenja, ravnište 2 kod Ponora, sela Basara i Rasnica. Upravo kroz ove planove se detaljno sagledavaju uslovi imaoca javnih ovlašćenja, da li se prostor nalazi u nekom zaštićenom području ili ne, da li ima spomenika kulture ili ne, svi ti uslovi se ugrade u planski dokument i kasnije planski dokument služi kao osnova za izdavanje građevinske dozvole, odnosno za izgradnju same solarne elektrane i postavljanje solarnih panela, pratećih objekta, pratećih sadržaja. Svi ovi dokumenti rade se na osnovu zakona o planiranju i izgradnji.